Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, sledi pregled najvažnijih vesti dana. COVID-19 odneo je još jedan život u Srbiji. Prema poslednjim podacima, koronavirus je potvrđen kod još 25 osoba. U poslednjem 24 sata testirano je preko 4.500 ljudi. Hospitalizovano je 558, a 9 osoba je na respiratorima. Do sada je izlečeno oko 6.500 ljudi. Epidemiolog Predrag On izjavio je danas da se Srbija nalazi na izlasku iz epidemije, ali da mora da se sačeka da procenat novoobolelih među testiranima padne ispod 0,5%, da bi moglo da se kaže da su u pitanju sporadična javljanja, dodavši da domovi za stare neće biti otvoreni za kontakte dok virus potpuno ne nestane. Ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Mladen Šarčević izjavio je danas da od 1. juna mogu da se organizuju đačke ekskurzije. On je za portal nova.rs rekao da će maturanti, ako su imali predviđena putovanja u inostranstvo, morati da ih zamene nekom destinacijom u Srbiji. Ministar je dodao da je preporuka da se proslave maturskih večeri organizuju od druge polovine juna i da je preporuka da se mala matura organizuje u školi ili u nekim od ustanova pri lokalnoj samoupravi poput domova kulture. Učenici završnih razreda srednjih škola mogu da organizuju proslave u restoranima i hotelima. U policijskoj akciji u Bijeljini uhapšeno je 16 članova međunarodne kriminalne grupe, među kojima je 14 državljana Bosne i Hercegovine, državljanin Slovenije i žena koja je državljanin Srbije, rekao je novinarima načelnik Bijeljinske policijske uprave Žarko Ćosić. Kako tamošnja televizija saznaje, uhapšena je Tijana Maksimović, poznatija kao Tijana iPhone, rođena 92. godine u Rumi. Ona je osumnjičena za krivično delo navođenje na prostituciju. Akciju su izveli pripadnici policijske uprave Bijeljina u saradnji sa upravom za organizovani i teški kriminalitet Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske prema naredbi Osnovnog suda u Bijeljini i uz saglasnost Okružnog javnog tužilaštva u Bijeljini. Roditelji budućih đaka prvaka termine za testiranje dece i upis u željenu osnovnu školu od danas mogu da zakažu na portalu e-uprava bez potrebe da u školu donesu i jedan papirni dokument. Zahvaljujući novoj usluzi na portalu e-uprava elektronski upis, roditelji mogu da na jednostavan način zakažu termin u željenoj osnovnoj školi za upis i testiranje deteta. Odlaskom u osnovnu školu u zakazanom terminu roditelji završavaju sve aktivnosti vezane za upis bez potrebe da donose i jedan papirni dokument. Termin u osnovnoj školi može da se zakaže preko portala e-uprava ili direktnim kontaktom sa školom putem telefona ili maila. Roditelj više ne donosi izvod iz matične knjige rođenih, uverenje o pohađanju predškolskog programa, dokaz o lekarskom pregledu deteta i potvrdu prebivališta, jer će svi podaci biti pribavljeni po službenoj dužnosti elektronskim putem. Izuzetno, obavezno je doneti u školu lekarsko uverenje ako je pregled izvršen pre objavljivanja vanrednog stanja 16. marta ili kod privatnog lekara nevezano za datum. Svaka osnovna škola je u obavezi da ponudi termine za upis i testiranje za period od 1. juna do 20. jula, a ova usluga e-upis će biti dostupna na portalu od 28. maja do 10. jula. Ukoliko slučajno željena škola nije objavila termine ili su svi termini popunjeni, potrebno je da ih građani kontaktiraju telefonom. Od sljedećeg mjeseca više građana moglo bi da dobije povlastice za struju. Na snagu stupa novi pravilnik po kojem se granica za sticanje statusa energetski zaštićenog kupca povećava za neke kategorije i do 600 dinara. Od početka godine popuste na struju koristilo je oko 75.000 građana. Do 250 kW struje besplatno dobijaju svi socijalno ugroženi građani i primaoci dečijeg dodatka direktno bez podnošenja zahteva. Jedino naselje u Staropazovačkoj opštini kroz koje posmrtne povorke još uvek idu ulicom i tako stvaraju saobraćajne gužve je Krnješevci. Staropazovačko javno-komunalno preduzeće Čistoća pristupilo je rešavanju ovog problema, pa se u ovoj godini očekuje izgradnja kapele na seoskom groblju. S obzirom na blizinu autoputa i postojanje industrijske zone u Krnješevcima, posmrtne povorke stvaraju saobraćajne kolone, kažu meštani najmanjeg naselja u Staropazovačkoj opštini i dodaju da bi izgradnja kapele rešila ovaj problem. U ovom selu postoji jedna od najstarijih crkvi u okolini, u proteklom periodu uređeni su spoljašnjost i unutrašnjost, tako da skoro dva veka postojanja ovaj hram dočekuje u obnovljenom zdanju. Posle sređivanja Srpske pravoslavne crkve Blagovesti pristupilo se uređenju groblja u Krnješevcima. O seoskim grobljima u opštini brine Staropazovačko javno-komunalno preduzeće Čistoća, u kojem ističu da je u ovoj godini između ostalog planirana izgradnja kapele u ovom naselju, a nastavit će se i sa ulaganjima u drugim mestima. Ulaganje u verske objekte jedan je od prioriteta lokalne samouprave, a do kraja godine trebalo bi da budu završeni radovi na izgradnji pomenute kapele.
Za poljoprivredne proizvođače sa teritorije Staropazovačke opštine u toku je kontrola prskalica koja je počela pre desetak dana. Za sada je uspešno organizovana u Golubincima, Surduku, Krnješevcima, Vojki i Staroj Pazovi, gde će predstavnici poljoprivredne stručne službe biti ponovo u ponedeljak 1. juna, a pre toga u petak 29. maja u Belegišu. Ovo je prilika da ratari otklone eventualne nedostatke, pošto je ispravna prskalica doprinosi uštedi hemijskih sredstava, što ima kako ekonomski, tako i ekološki efekat, a dosadašnja kontrola je pokazala da prskalice zadovoljavaju kriterijume. Akcija je besplatna za poljoprivredne proizvođače, troškove snosi opština Stara Pazova, koja je datu uslugu obezbedila preko javne nabavke, a davalac usluge je poljoprivredna stručna služba u Sremskoj Mitrovici. Staropazovačko javno komunalno preduzeće Čistoća u subotu 30. maja nastavlja sa prolećnom akcijom odnošenja kabastog otpada na teritoriji ove opštine. Do 7 sati ujutru na dan odnošenja kabasti otpad treba da iznesu stanovnici Nove Pazove, Vojke i Krnješevaca. Iz nadležnog preduzeća podsećaju da se pod kabastim otpadom podrazumeva stari nameštaj, mali i veliki uređaj, madraci, peći, bicikli, kovčezi i sl. Mole se građani da ne iznose šut i građevinski otpad. Prve subote u junu kabasti otpad ovo preduzeće odnosiće iz naselja u Podunavlju. Samo jedan dan nas deli od nastavka sezone u Superligi Srbije, posle tri meseca pauze zbog epidemije virusa korona. Protokol o ponašanju na stadionima je usvojen, a sudijska komisija Fudbalskog saveza Srbije delegirala je i sudije za utakmice 27. kola. Prvi meč igra se sutra od 15 sati između Inđije i Spartaka. Sutra promenjivo oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom, vetar slabi umeren severozapadni, najniža temperatura od 7 do 13, najviša dnevno od 15 do 20 stepeni. Biometeorološka situacija zbog zadržavanja nestabilnog vremena neće pogodovati osobama sa varirajućim krvnim pritiskom i astmatičarima. Meteoropatske reakcije mogu se javiti u vidu smanjenja radne sposobnosti i pospanosti. Pratili ste vesti, budite i dalje uz nas, prijetno.